أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. Cijenjeni, poštovani posjetitelji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hvala Allahu Đelešanhu pa je ova večerašnja sala puna. Prvi put u ovih 12 mjeseci kako organiziramo dakle tribine, da smo doživjeli da je ova sala puna, to dosta govori o večerašnjem našem gostu predavaču i svakako temi o kojoj će nam govoriti. Vjerujem da nema potrebe predstavljati dakle večerašnjeg predavača Hafiza Aliju Rahmana. Vi koji ste u Sarajevu, a i oni koji dolazite izvan Sarajeva pa svratite, imali ste priliku svakako u Ramazanu, mimo Ramazana, da u džamiji Kralj Fahd na Alpašnom polju klanjate za Hafizom Alijom Rahmanom, koji je predvodio i teravih namaz i noćni namaz, a i svakako i dan danas predvodi dakle namaze u Fahdovoj džami. Večeras je on upravo sa jacije namaza koji je klanju u tom džematu došao nama večeras ovdje da održi ovo predavanje. Nama je drago što se on odazvao našim pozivu da bude naš večerašnji gost predavač, kojeg pored toga što hvala Allahu Đelešanhu pa ga počastio tim lijepo i tečno uči Kur'an, on jako dobro govori, jako je dobar vajz, jako je dobar predavač, i to je ono što je njegova velika odlika. I imali ste priliku dakle na internetu da slušate dakle njegove hutbe dakle iz džamije Kajserija, dok je jedno vrijeme bio imam u toj džamiji u Goraždu. Imali ste priliku da ga gledate dakle na MTV Igmanu dakle kada je govorio na razne tematike sa našim Ešefom i tako dalje. A večeras evo po prvi put u Vogošći, gdje će se svima nama obratiti sa jednom zanimljivom temom, Allahova dobrota i ljudska manjkavost. Pa ćemo mu dati riječ da nam se obrati. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد. Draga braćo i cijenjeni sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Meni je isto posebna čast i zadovoljstvo da vas vidim u ovolikom broju ovdje okupljenih sa ciljem i namjerom da slušamo o Allahovoj tabareke ve ta'ala vjeri. A dozvolite mi da prije nego što počnem, krenem sa predavanjem, da budem malo ličan i da poselamim posebno svog kolegu Mehidina Efendiju Bešlića, koji je došao ovdje, za kojeg ja mislim da je on možda preći da govori. Poselamim Hasana, svog prijatelja, Hadžiju Mirsu, Hadžiju Ruštiju i ovdje ove hadžije iz prvog safa, Hadžiju Nermina, s kojim sam sad bio na hadžu, alhamdulillah. I nemojte mi zamjeriti sve ove ostale face koje znam, Zuluma, svog brata. Da vas Allah nagradi što ste došli. Ja sam odabrao da govorim večeras o jednoj temi za koju ja smatram da je interesantna, a skoro sam imao priliku da nešto čitam i da slušam jedno lijepo predavanje od jednog velikog alima otprilike na ovu temu. I prije nego što bilo šta kažem, ja bi još jednu samo napomenu kao post scriptum, braćo i sestre, da cijenimo i da vodimo računa o dobro namjernosti ljudi koji su nam dali prostor da koristimo ovdje, kao što sad koristimo. Da se zahvalim braći koja vode ovo udruženje Tempo, da se zahvalimo općini Vogošća, da se zahvalimo načelniku i svim ljudima koji su dakle osjetili
našu potrebu za ovakvim stvarima i koji su dakle imali razumijevanja da nam izađu u susret. I to treba cijeniti. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: "Men la yashkuri nase la yashkuri Allah." Onaj ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan ni Allahu tebareke ve teala. Mi nećemo pretjerivati u tome da nekoga sada uzdižemo i da mu dajemo mjesto koje mu ne pripada, ali u svakom slučaju ćemo se zahvaliti. I da znate da uvijek kada dolazimo ovdje da treba doći sa određenim nivom, sa dostojanstvom, sa najljepšim namjerama i tako dalje i tako dalje. Braćo i sestre, mi ovako kad imamo ljudi koje volimo, koji su nam izašli u susret, ili kad gledamo svoga babu ili svoju majku, pogotovo mi sad koji smo u nekim godinama, da razumijemo njihovo dobročinstvo koje su učinili prema nama. Pa ja vjerujem da nema nikoga među nama da se nekad nije, ne nekad, nego i često, probudio ujutru i da sam sebe ruži kako malo čini za svoje roditelje. Ili kako malo čini za te ljude koji su mu valjali u životu. E zamislite sad, subhanallah, kakav bi osjećaj trebao u čovjeku da bude kada se zapitaš šta je sve Allah čovjeku dao i šta ti daje sad, šta ti je učinio jučer od dobra, šta ti je učinio danas od dobra, šta će ti učiniti sutra od dobra ako te poživi. I Allah mi nekako u čovjeku bude osjećaj da stvarno nismo fair prema svom gospodaru. Allah mi nismo fair prema svom gospodaru. Evo alhamdulillah da kažemo da smo mi dio naše bošnjačke populacije koja je svjesna vjeri, koja je svjesna Allaha, koja klanja 5 vakata Ramazan, koja posti Ramazan, koja daje zekat, no međutim na svo dobro koje Allah meni i tebi ukaže i jučer i danas i sutra ako budemo živi, ne može čovjek da se nekad ne osjeti ono, nisam fair prema svome gospodaru, nije fair s moje strane. Pazite, ja ću govoriti o Allahu, o Allahovoj dobroti kroz njegova 3 imena, kroz njegova 4 imena. A Allah je, braćo i sestre, sav dobar. Allah je sav dobar. Kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala za sebe: inneke entel vehab, kroz riječi poslanika: a ti si uistinu od onih koji je blagodaran. Allah je, braćo i sestre, blagodaran. I pazite ovu riječ, el-vehab. Ona ne znači da Allah daje nešto, nego Allah mnogo daje i stalno daje. I da nije tog davanja Božijeg, ja i ti sad ne mogli udahniti. Sad zamislite šta je Allah. Kaže uzvišeni Allah na drugom mjestu u Kur'anu: الذي خلقني فهو يهدين. On je taj koji me stvorio i koji me uputio. والذي هو يطعمني ويسقين. On je taj koji me hrani i koji me poji. واذا مرضت فهو يشفين. On je taj koji me liječi kada se razbolim. Iz ovog ajeta islamski učenjaci kažu da lijek nije u medikamentima i kod doktora, nego je lijek kod Allaha. Doktori i lijekovi su samo sebebi da se bolest otkloni. Bolest kao bolest čovjeku dolazi od Allaha. I jedini lijek za bolest je kod Allaha. Da Allah dadne da se bolest izliječi. S tim što Allah spoji, dakle, uzroke i posljedice. Pa je jedan doktor, jedan ljekar, jedan lijek ili medikament samo uzrok da bolest bude otklonjena. A Allah daje i kod Allaha lijek. Wa iza meritu fehu wa yashfin. والذي اطمع ان يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Ja se nadam da će mi Allah i svoje dobroti oprostiti na sudnjem danu. Gdje Allah, dakle, u ovoj suri, u suri Šuara, opisuje sve te neke stvari koje mi ne možemo jedni drugima dati. Želeći skrenuti pažnju na Allahovu dobrotu. Kolika je Allahova dobrota, braćo i sestre? Ima li neko od mene i od vas da može nekome dati zdravlje? Nema. Ima li nekome od nas da nekome može dati san? Nema. Ima li neko od nas da nekome može dati porod i dijete? Nema. Ima li neko od nas da nekome može dati muško dijete ako ga nema? Nema.
Allah želi kroz ove ajete da nam skrene pažnju da je On taj koji daje, stalno daje. Ne bi li nas posjetio, braćo i sestre, na svoju neizmjernu dobrotu? Ne samo prema muslimanima, Allahami, nego prema svim stvorenjima, zapamtite. Jer je u sklopu Allahove apsolutne pravednosti da dadne i nevjernicima koji vjernicima neke stvari. Pa i nevjernikovo srce kuca koji tvoje srce. I nevjernik, nemusliman, udiše zrak koji ti što udišiš. To su Allahove zakonitosti. To je oličenje Allahove pravde. I to je ono Ar-Rahman. Kad učimo Fatihu, Ar-Rahman znači da je on milostiv prema svakome. I kafiru i muslimanu. I nevjerniku i nemuslimanu. I muslimanu. Ali je Ar-Rahim posebno prema kome? Samilostan prema nama. To je vjernik ima posebni opet počast. Na drugom mjestu uzvišeni Allah kaže em indahum hazainu rahmeti rabbike el azizil vehab. Jer oni misli da su riznice gospodara tvoga kod njih, da oni u raspolažu dobrima koje Allah daje. Ili su one kod Allaha koji je el aziz el vehab, koji je silni i koji je šta el vehab, koji je darovatelj, veliki darovatelj, blagodarni. Ovdje ćemo skrenuti pažnju samo, draga moja braćo i cijenjene sestre. Ja bih volio da vi razmišljate o ovim stvarima. Dakle, da ne bude samo ono ders, odslušamo i idemo. Da razmislite o ovim stvarima. Pazite, ovo vehab znači bukvalno darovat, poklonit. I u Kur'anu kad god Allah spomene ovaj izraz vehab, to je bukvalno darivanje, bez ikakvog traženja. Ljudi kada jedni drugima daruju neke stvari, uglavnom se negdje u posvijesti vrti da mi vratiš na neki način. Pa ti ja nešto dadnem, ali uglavnom očekujem negdje tamo da i ti meni nekad nešto dadneš ili valjaš. Ali Allah kad daje, on daje bez ikakve potrebe da mu se uzvraća. I pazite, iz ove riječi vehebe, dakle darovati, može se izvući dva imena, vahib i vehab. Međutim, Allah nije za sebe kazao nigdje u Kur'anu da je vahib, nego je kazao da je vehab. A znate što nije rekao da je vahib? Zato što vahib znači osobu koja daje jedno. Dadne svaki dan, ali jedno. Svaki dan boba. Svaki dan ručak. To je vahib. Ali ne, Allah nije taj. Allah je vehab. A znate što znači vehab? Vehab znači onaj koji daje mnogo. Koji daje raznoliko. Koji stalno daje, ne prekida. Neprestano daje. E to je Allah dželešanu. Subhanallah. Znači nema kraja u njegovom davanju. I zato, draga moja braćo i cijenjene sestre, vrlo je važno, vrlo je bitno da shvatimo Allahovu dobrotu koja je neizmjerna i kad nam daje i kad nam uskraćuje. Allah je neizmjerno dobar prema nama i kad nam daje i kad nam uskraćuje. Čuj, kad nam uskraćuje. Sad ova sestra se može zapitati tamo, kaže, uf, vidi, kad uskraćuje Allah dobar. Jest. Vidjet ćemo poslije. Allah dželle šanuhu kad ti nešto uskrati, zapamti da je to za tebe bolje nego da si ti svojom rukom odabrao. Bolje nego da si ti svojom rukom odabrao. Ja ću vam sada jednu, samo digresiju, navest primjera Allahove dobrote kad nekome hoće dobro učiniti, subhanallah. U Švicarskoj dok sam bio. Bio sam unazad 10 dana, 3 dana u Švicarskoj. I dolazi mi imam efendija iz džemata i kaže, Hafize, sutra idemo ja i ti u kantonalnu bolnicu u Švicarskoj, blizu Ciriha. Što? Kaže, ne znam ni ja. Imaju običaj da oni zovnu, pošto njih tam sve po PS-u, no, jel? Imaju običaj da zovnu, kaže, kad se rodi dijete ili kad neko umri. Pa zavisno koja vjera hoće da znaju kako se postupa, jel, s djetetom ili s mrtvacom. I kaže, ja idem s tim djetom. Hele, mne se sutradan, kad smo probudili se, ja sam ošao u posjetu jednom džematliji, a efendija je otišao da vidi tamo šta su ga tražili. Kad je došao tamo, kaže jedna sredovječna gospođa Švicarka, reče on kako je ime, ako nije Rebeka, nebitno, 60 godina, imala kliničku smrt. I zvala imama. Kliničku smrt imala. Ovo je živa istina. Znači, desilo se unazad 20 dana. I kaže, dok je bila u tom stanju kliničke smrti, braćo i sestre, ona je ugledala levhu. Ona, to sad mi tumačimo kao levhu, ali ona je efendiju ganjala, proganjala, šta je tu? I na levhi je pisalo nešto na arapskom. Ona ne zna ni arapski ništa, ali skontala je, dakle, žena je educirana, jel,
nije ni engleski, nije latinično pismo, nije ćirilično, nije ono tamo deseto, ni azbuka, nije, uglavnom skontala da je arapski. I kazalo joj se ovako, a vidiš ovo, ako ovo naučiš ićeš desno. Kad sam pogledala desno, vidjela sam raj. Ona biće raj, dženet. A vidiš, ovo, ako ovo ne naučiš, ićeš lijevo. Kada je pogledala lijevo, vidjela je, kaže, pakao. Odnosno, džehennem. Hajde, kaže, sad nazad, vrat se pa da vidi kako ćeš. Ovo je živa istina. I žena dolazi sebi, Allahom. Žena dolazi sebi iz kliničke smrti. Faktički zdrava. Svi se digli oko nje. Znači, žena zdrava. I ona sad kopka, nju kopka šta je ono bilo. I ona je gledala, skužila da je riječ o nečemu što je vezano za islam. I ona čeka da vidi nekog Turčina ili Arapa da hodaju po bolnici i da ih zovne da ju pita. Nakon što ih je ispitala o čemu je riječ, oni njoj kažu, riječ je o la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. I žena prima islam. I otišao njoj imam i kaže, pa znaš šta, ti sad sestro moraš znati, ti ne smiješ biti udata za nevjernika, za nemuslimana. Kaže ona, njemu je prvi šart, ako hoće biti sa mnom, da pređe nju na islam. Al subhanallah, braćo i sestre, vidite vi Allahove dobroti. Kad Allah dželle še'nuhu ukazuje svoju milost i kad je prosipa. I vrlo je važno shvatiti meni i tebi kao muslimanu. Mnogi ljudi pogriješe prema Allahu zbog toga što ne shvataju tu Allahovu dobrotu. U svemu. Allah i kad čovjeka iskuša, kad misliš nešto da ti je loše, znaj da u tome se krije neko dobro i neki hajr. I neki selamet. I stari ljudi koji su prošli život, zato je bereket, nas vjera uči da je bereket, da je hajr i da je dobro dok su stari ljudi među nama. I dok slušamo savjete stari ljudi, jer stari ljudi prošli su neku školu životnu. I kad pričamo sa starim ljudima, vidjet ćemo, draga moja braćo i cijenine sestre, da je bilo x situacija u životu kad je čovjek mislio da je dobro ovo, Allah mu dao drugačije. Međutim, ispostavilo se da je bilo bolje ono što je Allah dao. I mi kao mladi ljudi se često tu osvjedočimo ove stvari. Da li na poslu, da li udaja, da li ženitba, da li žena, da li muž, da li dijete, da li škola, da li fakultet, da li posao, nebitno. Uglavnom, nekad mi kad računamo da nam je Allah nešto loše dao, u suštini to ispadne dobro. Jer je Allah šta? Obilni darivatelj. Allah je stalno i uvijek najbolje misli svojim robovima. I uvijek i stalno daje samo dobro svojim robovima. Samo što mi kao insani, često, braćo i sestre, to dobro ne vidimo. Ili nam grijesi ne daju da ga pročitamo. Ne daju nam da pročitamo to dobro koje nam uzvišeni Allah daje. I zato zapamtite, kad ljudi ne shvataju ispravno Allahovu dobrotu, vjerujte, kad ljudi ne shvataju ispravno Allahovu dobrotu i Allaha kad ne shvate ispravno, onda ljudi ne znaju ispravno robovati Allahu. A kad ljudi neispravno robuju Allahu, onda je upitna njihova vjera. I zato se moramo naučiti da moramo naučiti o Allahu. Moramo shvatiti Allaha. Allah u Kur'anu kaže: "Vama qadarullahi haqqa qadri." Oni Allaha ne obožavaju onako kako treba, jer ne znaju svoga stvoritelja. Nisu ga spoznali. Nisu spoznali Allaha i zato ga ne obožavaju kako treba. Vidite ovo. Allah za sebe u Kur'anu kaže da je on Er-Rezak. Znate uglavnom svi šta znači Er-Rezak. Kad vam ja sad kažem šta je rizk, vi ćete kazati na faka. A Er-Rezak je onaj koji daje na faku. I Er-Rezak je jedno od Allahovih imena. Onaj koji daje na faku. Međutim, Allah kad kaže za sebe da je Er-Rezak, to znači da on daje na faku, ali ti moraš ustati za njom. Međutim, kada kaže da je Vehab, onda to znači da Allah daje, a ti ne moraš uopšte ustati. Ne moraš uopšte truditi. Vidite, subhanallah, koliko je Allah. I zato neka islamska ulema kaže da je ovo El Vehab ime jedno od velikih Allahovih imena. A Allah najbolje zna. Jer Allah za sebe kad kaže da je Vehab, on ti daje bez ikakvih uslova, bez ikakvih protuusluga. On daje da ne moraš prstom makriti. Pazite vi, braćo i sestre, koja je blagodat da ti večeras zaspiš lijepo? Koja je blagodat da te zub ne boli večeras? Da te oko ne boli? Koja je blagodat da nemaš brige hoće li ti dijete stradat večeras? Koja je blagodat da nemaš brige hoće li te ko obit kuću večeras?
jer imaš milijone na kakve na sebi. Koja je blagodat kad vidiš svoje malo čeljade da spavaj, vidiš da ono živi u islamu, odrasta. Mi to ne znamo, zato što nismo iskušani time. Ali trebamo se Allahu zahvaliti na tome. A vidite, subhanallah, čovjek kad nešto ima, on ne zna to cijeniti. I zato Allah kroz Kur'an nastalno opominje da je čovjek nezahvalan. Innehu kana zalumen džahula. Nezahvalan, neznalica. Jer mi mislimo da ono kad imamo neku blagodat da je moramo imati. I dok ne pogledamo ljude koji je nemaju, onda tek, onda i ne znamo da imamo nešto. E to je Allah, to je El Vehhab. Kaže uzvišeni Allah za sebe da je Eš-Šekur. Da je Allah zahvalni. Pazite, Allah za sebe kaže da je on zahvalan. Kome to treba Allah da bude zahvalan? Šta znači ovo ime Eš-Šekur, zahvalni? Ovi momci iz prvog reda od 70 godina i 80, oni znaju kad se kaže da je neka njiva zahvalna. Kaže, zahvalno imati onu njivu. Ili zahvalno imati tog i tog radnika, dobar irget. Ili zahvalno je imati to i to auto. Što? Zato što je korisno, puno korisno. Kaže, ona njiva je puno zahvalna. Malo posiješ, a puno dadneš. Puno dadne od sebe. E to je Allah, Eš-Šekur, zahvalni. He, Allah zahvalan, kome? Daje puno. Ne treba Allah nikom biti zahvalan. Ali on daje puno, daje mnogo. Zbog malo daje puno. I vidite, zato Allah u Kur'anu kaže men dža'e bil hasene ti felehu ašru em saliha. Kaže, ko radi jedno dobro djelo, hađija, njemu slijedi koliko? 10. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Tirmizi, kaže men enfeqa nefeqatan fi sabilillah kutibat lahu bi sab'i mi'atin di'fin ila ad'afin kaseera. Ko kaže dadne na Allahovom putu nešto, Allah mu upiše do 700 puta i više od toga. Vidite koliko je Allah Eš-Šekur. On je faktički meni i tebi zahvalan što mi malo činimo. I ovo Allahovo ime, ono je meni i tebi posticaj da činiš stalno dobro. Da stalno činiš dobro. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنًا إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ شَكُورٌ. Kaže, Allah će dobročiniteljima povećat će im nagradu. Zašto? Zato što je Allah onaj koji prašta i onaj koji je šekur. Zahvalan. Isto kao ona zemlja, ti je potoriš džubretom, a ona tebi daje šericu. Ti staviš jedno zrno, a ona dadne klas. Ti staviš jedan klas, ona dadne stotinu klasova. Allah je poput te zahvalne zemlje. Ako možemo usporediti, a Allah se ne može ništa usporediti. Brate i sestro, ti večeras sklanjaš dva rekiata noćnog namaza, a Allah ti piše možda da si sklanjao čitav život. Koliko je Allah zahvalan. I zato mi čitamo u Kur'anu, draga moja braćo i cijenjene sestre, da Allah za jedno djelo toliko puta može nagraditi. Kaže se u hadisima koji su vjerodostojni da će doći ljudi na sudnjem danu, hađija Mirso. Doće ljudi na sudnjem danu i kaže, nema dobrih djela. Kaže mu, Allah Dželešanu će ga pozvat, priđi kod mene. Kaže, pogledaj gore. Pogledaj, nema ništa dobra. Subhanallah. Sve grijeh do grijeha. Sve džunah do džunaha. Kaže, pogledaj dole. A rob pogleda, kaže, sve grijeh do grijeha. Kaže, Allah ga pozove i kaže, robe, kaže sad ove riječi. Kaže ove riječi, ja ću ti oprostiti. Pazite sudije. Pazite Allaha Dželešanuhu. Ima li jedan sudija na ovome svijetu koji te se dočepa na sudu, a da te ne želi ogult? Samo gleda kako će te zgult. A vidite Allaha, sudi svome robu i kaže mu, dođi vamo robe, da te podučim riječima koje ćeš kazat, da ti ja oprostim. A rob ne zna, ja i ti ne znamo. I dođeš ti, kaže Allah, kad ovaj čovjek to kaže, te riječi, Allah će mu reći, kaže, podigni pogled gore. Čovjek pogleda, sva ona loša pretvorena u dobra. Subhanallah. Kad pogleda dole, kaže, sva loša pretvorena u dobra, kaže, hajdu džennet. I to je onaj ajet iz sure Furkan kojeg mi učimo, braćo i sestre. وَمَنْ تَابَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَإِنَّهُ يَتُوبُ إِلَى اللَّهِ مَتَابًا. Ili na drugom mjestu. إِلَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ عَمَلًا صَالِحًا فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. Oni ljudi koji se pokaju i budu dobri, i budu vjernici, i bude činio dobro, Allah će im promijeniti šta? Loša djela promijeni u dobra. Subhanallah, to je šekur. To je Allah koji je meni i tebi zahvalan.
na onome što uradimo. Čak šta više, Allah je toliko zahvalan, braćo moja draga i sestre, da On nagrađuje za naš nijet. Ako ima neko večeras koje nijetio s tobom da dođe na predavanje, a nije došao, ponesi mu haber da ga je Allah obradovao sevapima. Jer kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu koji bilježi imam Buharija, imam Muslim, wa man nawa hasanatan kutibat lahu hasana kamila. Evo kema kal. Kaže, a onaj ko nanijeti, učini dobro, wa lam ya'malha, pa ga ne učini, Allah mu piše dobro djelo. Bez obzira što nisi učinio, ali ako si imao nijet da učiniš dobro djelo, Allah ti piše dobro djelo. Subhanallah. Onaj čovjek ko nanijeti učiniti grijeh, pa ne učini, Allah mu piše dobro djelo. Subhanallah. Vidite ovo. Znači, Allah je toliko dobar da mi ne možemo opisati i zamisliti tu njegovu dobrotu. Mi koliko god se zamišljamo da smo spoznali Allaha i da smo spoznali i shvatili njegovu dobrotu, mi nismo to shvatili. Ima ljudi koji možda trpe bolest, koji trpe iskušenja, koji trpe probleme sa ženom ili žena sa mužom, ili trpi neimaštinu. Pa možda se kroz to ogriješe u Allaha dželešenuhu. Ali Allaha mi, takvima je poruka da ne trpe više nego što je trpio Ejub alejhi salatu vesselam. I neka znaju da zato će imat nagradu za sabur. I neka znaju da i možda Allah time čuva od većeg belaja. Ima ljudi koji kada im kažeš dajte sadaku, dajte sadaku, to doživljavaju kao napad na svoj džep. I danas je ljudima vrlo opasno doći kazati dajte. Sve im možeš pričati, ali kad kažeš dajte, razumijete, ljudi se nešto uzmrijeste se. Doživljavaju kao napad. Međutim, subhanallah, kaže, vi znate one hadise poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da sudbinu mijenja sadaka. Sadaka. I kaže se da su islamski učenjaci govorili kako to sad ako je Allah propisao da ti sutra doživiš nesreću u autu i da pogineš. Kaže, dadneš večeras sadaku, dadneš sadaku i Allah te spasi sutra. Kako, kaže? Kaže, Allah razgodi taj belaj. Pa kaže, negdje malo se slupaš, ali ode guma, ode šofer šajba, potrošiš 200 maraka. Znači, Allah razgodi onaj belaj. Isto ako kad bi te trebalo s neba da te pogodi vreća cementa, pa Allah dadne da te pogodi lišće. E to sadaka čini. A ljudima kad kažeš dajte, obično misle da to, jelaj vidi, samo daj. Ne vole ljudi to, često ne vole, jel de? Ili ljudi kad imaju neki problem u životu, kad deveraju neki dever, hoću da vam približim kako i taj belaj kojeg mi zamišljamo kao belaj može biti veliko dobro, subhanallah. Allah nam to u Kur'anu na kraju krajeva u suri Kehf spominje tamo kada je u pitanju onaj mladić i njegovi roditelji. Pa došao Hidr i ubio dijete. I oni roditelji sad kontaju šta je, kako ćeš ti ubiti dijete, bolan? Ne znate vi pravu mudrost i suštinu toga. Jer to dijete da ti je poživilo, ti bi ga sam želio ubiti. Ali ga ne bi mogu ubiti, nego bi on tebe maltretirao svaki dan. I često ljudi ne razumiju tu Allahovu dobrotu. Pazite, braće i sestre, Allah je El Aziz. Allah je silni. Vidite, subhanallah, kad kažete Aziz, silni. Kad kažete za nekog čovjeka da je silan. Na što vam odmah pada pamet? Na što vam pada na pamet? Pada vam na pamet da bježite od njega, da će vas negdje smazati na putu. Da će ti dijete dokučit, da ćeš bolje bježi od njega. Međutim, Allah za sebe kaže Azizun Gafur i Azizun Hakim. Subhanallah. Pasti. Silni, al milostivi. Silni, al mudri. Što je baš odabro ova imena da spomire uz ime silni, milostivi i mudri. Kažu islamski učenjaci, ima mnogo ljudi koji su silni, ali ih ta sila toliko ih zavede da nisu milostivi prema svom djetetu rođenom. I uistinu prate ljude koji imaju moć, koji imaju pare, koji imaju snagu, bilo koju vrstu sile, Allaha mi uglavnom su grubijani. Uglavnom ćeš naći da se na njega žali i dijete i žena i babo i majka, osim kojima se Allah smiluje. A Allah za sebe kaže da je Azizun šta? Silni, ali Rahim, milostivi. Zamislite vi sad koja je veličina Allaha. Silan je, može da te smrvi u trenutku. Ne, ali Allah milostiv.
I zato mi dunjalo gledamo ovaj danas, gledamo da izvinete pedere, gledamo lezbijke, gledamo alkohol, gledamo kurvaluke, gledamo sve ovo što gledamo. Allah to sve u trenutku može smrvit. Ko što će smrvit na sudnjem danu. Vesema vatu, matvijatum bijeminih. Kad Allah zgužva nebesa i zemlju. Zgužva nebesa i zemlju. Tako će na sudnjem danu biti. Allah ovo sve tako može sad uraditi. Sad. Al, je Allah šta? Rahim, milostivi. Koji svojim robovima misli dobro. Koji hoće, stalno te poziva, hajde, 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 hajde na predavanje, hajde uči Kur'an, hajde babi učini dobro, hajde majku slušaj, hajde daj na sadake. Stalno, jeste ovo, Azizun Hakim, Allah za sebe kaže da je silni i mudri. Ima ljudi koji su silni, kad ga vidiš sila je. I ta sila mu, ona njemu pamet oduzme. Ti ljudi nisu mudri, vidiš ti da njegovi postupci nisu mudri. Jer ljudi se uzohole, jel de? Jel bio mudar faraon? Pa kakva mudrost? A jel bio silan? Jest. A vidite Allaha, on za sebe kaže Azizun, silni, ali šta još? Hakim. On kad je silan, on je mudar u tome. On je mudar u tome. Ne čini nikom zulum. I ovo je osnova po kojoj će biti kažnjeni nevjernici u džehennemu. Jer je Allah pravedan. I Allah je mudar. I Allah nikoga neće kazniti prije nego što ga je pozvao. A svi su pozvani. Azizun Hakim. Kad Allah govori o ovom svom velikom imenu, vidite mi kad kažemo silan, odmah nešto misliš na neku, misliš na neku grdosiju koju ne smiješ pisniti, ne smiješ zucniti. Razumijete li? Misliš na ono, jel? Na kaznu neku. A znate šta nas Allah sa ovim svojim imenom uči? Mene i tebe, braće i sestre. Allah nas uči da kakve god sileđije viđamo na dunjaluku, Allah je sila na koju se trebamo pouzdati. Allah je sila na koju se trebaš uzdat. I primjer za to je, su vjernici, odnosno bitka na Bedru. Gdje po svim strategijama je bilo nemoguće da muslimani pobijede. I vi to dobro znate. Ali šta se desilo? Kad se muslimani osloni na Allaha koji je El Aziz, El Hakim, silni i mudri, onda je muslimanima selamet. Onda je muslimanima selamet. Druga stvar, kad god se, braćo i sestre, ljudi, odnosno muslimani, osloni na neku dunjalučku silu, a ne na Allaha, kao glavnu silu, jedinu pravu silu, onda će robovat svemu i svačemu na dunjaluku, zapamtite. Čovjek koji ne robuje Allahu, robuje svemu na dunjaluku. Mi danas vidimo ljude koji ne robuju Allahu, ali robuju zdravlju. Allaha mi ljudi robuju zdravlju danas. Ljudi se boje smrti. Ljudi ne vole pomisliti na smrt. A što? Robuju zdravlju. Misle da je zdravlje Bog. Ljudi ne robuju Allahu, koji je silni, ali robuju doktorima. Robuju zapisivačima, sihirbazima, vračarima. Robuju dinaru i dirhemu. To je kazna kad čovjek ne robuje Allahu, koji je silni. To ti je kazna da ćeš robovat svemu i svačemu na dunjaluku. I nema veće poniženja, zapamtite, kada čovjek robuje ljudima i predmetima, to najviše boli. To najviše boli. Kada čovjek ne robuje Allahu, pazite primjera iz sure Jusuf, subhanallah, onaj tamo ministar koji je, čija ga je žena prevarila. Prevarila ga žena. A znate šta on došao Jusufu i kaže, ja Jusufu, e'aridan hada, vas takfir li dembi. Jusufe, bježi ti malo, skloni se tamo. A svojoj ženi kaže, ti traži, moli se da ti bude oprošteno. Pazite, ministar, kažu islamski učenjaci, po nekoj zdravoj logici da je bio muškarčina, on bi Jusufa odmah na lomaču, a ženu isto tako. Međutim, nije mu dalo to što je robovo ponosu i časti. Bio je rob ljudi, pa se stidio. Želio je da prikrije. Jusufe, šuti, te makri se. Znate ono, kad te nečega stid, pa ti hoćeš da kaj, nemoj Boga ti to, nemoj šuti, stoni se, ne zauzimaj tu temu. To je poniženje. Kad se robuje bilo čemu drugome, braćo i sestre, osim Allahu, jednom i jedinom, onda je to roblje svemu na dunjaluku. I mi danas vidimo ljude, vidimo ovaj dunjaluk, pogotovo u ovom našem vremenu, svemu i svačemu robuju. Ljudi su bolesni, ljudi robuju svojim željama. Ti kad pričaš ljudima danas, ljude razbiše želje. I zato je najbolje ništa ne želiti. Ništa ne želim. Bio ona jedan koji kaže, kad su ga pitali šta ti želiš, ja želim da ništa ne želim. To je najljepše, braćo i sestre. I to, ako bismo opisivali ashabe, oni su bili ti. Željeli su da ništa ne želi. Jer kad ti nešto želiš, islamski učenjaci kažu, izvor pohlepe je želja za nečim.
A kad dođeš do, kad postaneš pohlepan, to je izvor poniznosti, odnosno poniženja. Kad ja vidim da ti imaš auto bolje od mene, pa ja to poželim. To je prvi znak bolesti. Jer moguće je da ću ja htjet da ukradem pa da dođem do tih kola koji ti što imaš. A kad ukradeš, onda si ponižen za sva vremena. Još ako neko sazna, onda si ponižen za sva vremena. I zato su velikani govorili, želim da ništa ne želim. Ništa. A šta je ovo ništa? Ima li neko da zna šta je ovo ništa? Ništa. Kad kažeš, želim ništa. Možda se željet ništa na ovom svijetu. Ko onaj, da malo sada našalimo se. Kad je došao neki čovjek sa komšijom, rekao mu, ako ostvarim to i to sutra u trgovini, kaže, daću ti ništa. Kaže, dobro. Dobro. I sutradan ovaj zaradio i ovaj komšija mu se pristavio, daj mi ništa. Daj mi ništa. I ovaj udri, pa ne daj, pa desno, pa lijevo, pa de čovječe, šta ti je, pa ja se šalio, pa daj mi ništa i daj mi ništa. Jesi li obećao, hajmo kod kadije. Kadija bio na Srudin hođa. I oni dođu kod kadije. I ovaj zavalio, hoće ništa. I hođa na Srudin vidi da je ahmak, ali kakav, natovario se, evo. I kaže mu, dede, vidi šta je to tu, kaže se džaza. Ne, vidi šta je ispod se džaze, kaže ništa, uzmi kući nosi, kaže. E, to je ništa. To je, kaže, ništa. I uistinu, braćo i sestre, lijepo je kad čovjek ne želi ništa. Jer ljude danas slomiše te želje, Allah. Evo, hajmo mi sami sebe analizirati. Kad ono nekad sam sa sobom pričaš, pa kažeš, treba ovo, treba ono, treba ovako, treba onako. To nije bio život Omera i Ebu Bekra, radijallahu anhu. To nije bio njihov život. Naravno, mi nismo sada protiv toga da musliman i ima i da stiče. Ali je veliki belaj kada samo naš život se svedi na želje. I onda kada dođe žena, pa želi ovo, pa dođe dijete, pa želi ovo. Ti se rasturi. I što je kazao onaj, kaže, kad ti dođe žena i traži ti nešto, hoće, poželjna, odmah joj kupi, jer kaže, trpit ćeš 10 dana, probit će ti pamet i glavu i opet ćeš joj na kraju kupiti. Zato je najbolje odmah da joj kupiš. Draga moja braćo i cijenjene sestre, kaže Allah Đelešanu, vidite ovo, sad govorimo o tome kad čovjek nešto želi. Ako imalo ima u sebi u duši pokvarenosti, ta želja ga može lahko odvesti do pohlepe. A kad čovjek bude pohlepan, razumijete o čemu vam pričam? Kad čovjek bude pohlepan, on je ponižen za sva vremena. Jer pohlepa čovjeka odvede i do krađe, i do bluda, i do da ženu prevariš, i da dijete izneveriš, i da oca ostaviš. Pohlepa! Mi danas vidimo pohlepne ljude. Razumijete li? A kad postaneš pohlepan, bivaš ponižen. Allah mi, bivaš ponižen. Koliko je ljudi koji se stidi svog djeteta na ulici? Stidi se svoje žene. Allah mi danas je radio ovu. Stidi se sutra. Radije bi da ga zemlja guta nego ono što je radio. To vjernici najbolje znaju koji su te upućili. Jel da? Svi smo mi griješili nekad. Koliko se stidimo nekad svojih grijeha koji smo radili. E vidite vi sad kakvo je stanje ljudi džahila. I zato ja kažem, nekad njih treba žaliti. Treba ljude pozvati, braći i sestre. Jer oni nema koprene su to na očima. Mi kao vjernici koji smo bili nekad u nekim grijesima, pa kad si došao tobe, kad si se vratio Allahu Đelešanu, kad si spoznao ljepotu tog življenja, spavaš rahat, budiš se rahat, ono što kaže ko Alija radi Allahu anhu, nasikrale ga žene, on ošao kada je Alija pod u džamiju, šaku pod glavu i malo da se, razumijete? Međutim, kada ljudi izgube dostojanstvo, kada klica svega toga je kad se ne pokoravaš silnom Allahu. Onda ćeš osjetiti silu Alije i silu Hasana i Huseina i Murata i daj Bože da ne bude samo sila nemuslimana. Kad se ne pokoravaš Allahu silnom, jednom, jedinom. Pazite, kaže, neka ulema spominje da je Allah odabrao arabijski poluotok za mjesto poslanstva. Mi znamo da su svi poslanici bili tamo, jel da? Nikad nije Evropa imala poslanika od Allaha, niti Amerika. Pa djeće, pa više i tamo ukaba. Ja vam moram sad prenijeti jedan svoj događaj i iskustvo sa hađa. Vjerujte, dok sam bio na hađu, pa ti tamo hodaš, pa onaj posebna atmosfera i taj neki sveti su dan, jel i tako. Subhanallah, ideš putom, piše la havle vela kuvete. Ideš putom, posjećate na Allaha,
sletio vam u Tursku na aerodrom, odmah vidiš flaše pive, vidiš žene razuzdane, vidiš muškarce pijane, usmrdilo se od grijeha. Kažu islamski učenjaci, Allah Đelešanuhu je, kaže, odabrao taj prostor tamo za mjesto poslanica, zato kaže što su ljudi uvijek tamo držali do dostojanstva. Subhanallah. A nema dostojanstva osim kod Allaha. Kad se pokoravaš Allahu silnom, kod njega je dostojanstvo. Onda te Allah uzdigne nad ljudima. I kaže, ljudi arabijskog poluotoka su kroz historiju držali do dostojanstva. I vi to koje hodu po arapskom svijetu vidi tamo. Tamo ima ljudi džahila, da ne može biti veći džahil. Ali on kad ulazi u kuću, on ljubi babi ruku. On ljubi babi ruku. On kad ulazi u kuću, majke ustaje, majka sjeda i ljubi majku u čelo. Nema veze s vjerom, toliko je zaluto. Ali ima red, ima ponos, ima dostojanstvo. Kaže se da je jedan rimski filozof jednom izašao na ulice Rima i upalio fenjer. I kaže, traži upo bijela dana, nešto traži. I ovi sad ljudi, kad su ga vidjeli, kaže, pomahito, pitali ga, kaže, šta ti tražiš upo bijela dana sa fenjerom u ruci? Kaže, tražim dostojanstvena čovjeka, ponosnog čovjeka, čiji obraz nije prodat, koji se ne boji za ono kad mu neko kaže, e, šuti, ba, nemoj da ja progovorim šta si jučer radio. Kaže, nakon 5 godina Rim je pao. Kad nestane dostojanstva među ljudima, to više ljudi nisu svoji. Vjerujte, braći i sestre, kad izgubiš svoje dostojanstvo, onda si krpa i otirač za svakoga. Onda će te svako nazvati i kazati, slušaj, molim te, utišaj se. A vize, nemoj više da te čujem više na ovog oči da nako pričaš. Jer ću ja progovorit šta si radio. Razumijete? Kad čovjek a dostojanstvo izgubiš, ha, ostaviš Allaha. Ha, ostaviš Allaha. Ako neko ima primjer, ja sam imao situaciju kroz ovaj rad u džematu s ljudima, da dođeš u takvu poziciju da nekad moraš miriti ljude, muža i ženu, razumijete? I sve se zna, sve se zna u kojoj kući je muž napravio problem. Ili žena. Vjerujte, taj čovjek ne smije pogledati nikom u oči. Allah mi. Znači, dođe ti čovjek i kaže, uradio sam to i to, prevario ženu, ne znam ni ja, daj to malo da izgleda. On ne smije da pogleda nikomu. On je manji od makova zrna. I u svojoj kući, i od svoje žene, i od svoje... Neka je, pa to mu i treba. Ali to je posljedica svakog grijeha, zapamtite. Svaki grijeh kad čovjek uradi prema Allahu, ispaštat ćeš nešto. Da li će ti se nasmijat, da li će te ponizit, da li će te omalovažit, nešto ćeš doživjet. A to je sve posljedica kad ljudi ostavi Allaha te bareke ve teala. E, draga moja braćo i cijenjene sestre, ja vam zato kažem da treba spoznat koliko je Allah dobar. Allah je silan da nas može sad, da nas sve sad u sekundi može, nema zraka i gotovo. Kad bismo mi gledali koliko smo zaslužili zbog svojih grijeha, tako bi nam i trebalo. Ali Allah to neće. Pazite, kaže Allah za sebe da je El Hamid, hvaljeni. Njega sve hvali. Njega sve hvali. I u moru, i u zemlji, i na nebu. Allaha sve hvali. Ja bih vas samo zamolio da kad dođete kući, uzmete papir i kažeš sebi, piši. Ja vidim, a ima ljudi koji ne vide. Piši. Ja čujem, a ima ljudi koji ne čuju. Piši. Ja hodam, ima ljudi koji ne znaju šta je noga. Ja sam danas ručao, a ima ljudi koji ne znaju šta je ručak. Ja gledam u svoje čedo, a ima ljudi koji ne znaju šta je dijete. Ja imam dijete koje me pazi, a ima ljudi koji dožive najgore od svoje vlastite djeci. Pišite, dragi braćo, ovu sve. Pišite! Allah mi, kada sve to ispišeš, vidjet ćeš da će te biti stid da ne padneš Allahu Đelešanuhu na seždu. I ne kažeš, ja Rabbi, tebi fala neizmjerna. Ja Rabbi, tebi fala neizmjerna. I zato Allah u Kur'anu kaže, ba im min še'in illa yusebbihu bihamdihi, walakin la tefqahune tesbihahum. Nema na nebesima i na zemlji ništa, a da Allaha ne veliča. I da Allaha ne slavi, samo vi ne razumijete njihove slavine. Vi ne razumijete kako druga stvorenja slave Allaha Đelešanuhu.
Allah u Kur'anu kaže wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kad biste brojali šta vam Allah sve daje, koliko je Allah dobar, ne možete to pobrojati. U arapskom jeziku, Nesib efendija ovdje, koji me može ispraviti ako griješim, koji zna bolje jezik od mene, imate dva izraza za brojanje. Adde je uddu i onaj glagol ahsa. Koji kad brojiš nešto, 1, 2, 3, 4. Ali ovaj glagol adde je uddu, kažu učenjaci, on znači kad nešto pobrojiš nako, evo sad neko došao izbroju, aha, bilo je na predavanju 300 ljudi. Bilo je 200 ljudi. To je adde. Međutim, ahsa, ovo znači detaljno brojanje. Bio je na predavanju Alija, rođen u Tešnju, 10.10. babe Muhameda majke Medine, bio je Hadžan Nermin, bio je Hasan, bio je Zulum Dženan, bio je Nesim. To je detaljno pobroju. E to je ahsa. Allah ovdje kaže kad biste detaljno brojali sve blagodati koje im Allah daje, ne može se to pobrojati. Allah, ne može se pobrojati. I zato, braću moja draga, mi smo imali rahmetli profesora Kasima Dobraču, rahmetli Mehmeda Hanđića, rahmetli Huseina Đozu, rahmetli Ahmeda Smajlovića. To su bili naši alimi koji su svake sedmice išli u bolnicu, u klinički centar da vide haste. Da vide haste, zapamtite ovo. Ovo su mi ljudi govorili da je stara ulema bosanska najredovnija bila u bolnici. Na najtežim odjeljenjima. Da kad zaspiš večeras, da kažeš ja rabi tebi šućur, meni se spava, a ima ljudi koji vrišti cijelu noć od bola. I ovo je ono što kažemo s početka, draga moja braćo i cijenjeni sestre. Ljudi kad se naviknu na neku blagodat, mi isto kono, pa Allah ti to me moraš dat. Ja to moram imat. Međutim, ne moraš. Ništa ne moraš. Allah ti to može sutra uzeti. Da ne imaš. E vidite koliko je Allah dobar. Koliko je Allah plemenit. Ta njegova dobrota, pored njegove sile, pored njegovih vojska koje nas mogu sad ovdje pritisniti i uništiti. Kad činiš grijeh, bolan Allah te može zanijemiti za čitavog života. Može te zatrt da se ne zna za tebe. Kad činiš grijeh neki, međutim Allah te čuva. Allah te i dalje ostavi. Od svoje milosti i dobrote. I zato, braćo i sestre, ljudi ne znaju Allahu robova zato što ne znaju Allaha. Ja vam preporučujem da uzmete neke literature koja govori o Allahu, o njegovim imenima, o Allahovim svojstvima, o njegovoj dobroti. I zato me je ponukalo da vam večeras nešto malo od ovoga kažem u tom smjeru. A s druge strane, koliko mi ne razumijemo tu Allahovu dobrotu. Koliko god je mi razumili, mi nismo razumili. Koliko god mi mislili da shvatamo Allaha, mi ga zapravo ne shvatamo. I ja ću narednih 5 minuta potrošiti samo za sjajne citate od jednog velikog alima. Zove se Ibn Ataullah el-Eskenderi. Jedan veliki alim koji je živio 650 godina poslije poslanika u Egiptu u Aleksandriji. Kažu islamski učenjaci da je to bio jedan od najvećih zahida, pobožnjaka, pobožan čovjek bio. I on je ovako često sa svojim ahbabima sjedio i iz njega su izvirale te neke mudrosti, razumijete? A bio je i učenjak. Pazite šta kaže on. Da bismo mi sad shvatili koliko mi ne razumijemo Allaha. Kad dođeš kući i da kažeš sebi, pa ja rabi šta si mi dao, pa ja stvarno ne znam koliko ti zaslužuješ kod mene. Pazite, kaže on ovako. Možda ti je Allah dao, ali ti je uskratio. A možda ti je uskratio, ali ti je dao. Koliko je ovo duboko? Možda ti je Allah uskratio, ali ti je dao. Možda ti je dao, ali ti je uskratio. Na što nas ovo upućuje? Nikad ne znaš, brate i sestre, u čemu je hajr. Nikad. Ima ljudi koji često odu od Allaha zbog ovih stvari. Kad mu Allah nešto uskrati, propala trgovina, ili nije po njegovom čefu, ili po nekoj našoj računici, onda mu je kriv svako. Onda mu ne treba ni ders, ne treba mu ni predavanje, ne treba mu ni učenje Kur'ana, ne treba mu ni daja, ne treba mu ni imam, ne treba mu vjera. Jer ga je Allah razočarao. Međutim, to što ti je Allah uskratio, to je zapravo možda baš pravo davanje. I zato smo na početku kazali. Allah baš nekad nekome uskrati po našoj računici, a na kraju se ispostavi da mu je Allah puno dao. U Goraždu sam sreo jednog hadžiju, koji je 7 puta dolazio na red za klanje kod četnika. Pazite ovo. Znači, čovjek koji je, eto tako, bio u Bošnju, razumijete? Bio iz Višegrada, Nermine.
Znači, bio bošnjo, Allah zna kakav je, koliko je bio i uvjeri. I tako, znate, bilo i džahilijeta i svega. I kaže, subhanallah, kad su nas redali na čupriji, Mehmet Paše Sokolovića, dolazim ja na red, stavi četnik nož, drugi poviče, kaže, hajmo piva, pauza. I ja se spasi. I opet, kaže, kolju, 2-3 sata, opet ja dođem na red, Allah mi. Dođem na red i opet kaže četnik, hajmo piva, pauza, kolega. Opet se spasi. 7 puta pod nožom bio. I kaže meni, hafize, nema te stvari na dunjaluku koja me može prepast više, osim Allaha dželešanu. I nema te stvari koja zaslužuje strah i poštovanje osim Allaha dželešanu. Ja sam se, hafize, uvjerio da nema smrti dok Allah ne kaže. I da nema dobra dok ga Allah ne dadne. A kad vam pričao o životu ovog čovjeka poslije rata, kakav je to postao? Pobožan, dobar, čestit. Znači, proživio si jednu strašnu stvar, ali Allah je kroz to htio da te odgoji, da ti dadne jedno veliko dobro. I vi analizirajte svoje živote. Nekad ti se čini da ti Allah uskraćuje, ali ti Allah zapravo dadne. Nije ti danas prošao posao, izgubio si 10.000 maraka, ali pazite, koliko je ljudi koji kroz to vidi komu je prijatelj, ko je neprijatelj? Koliko je ljudi koji kroz taj gubitak sutra napravi posao koji vrijedi 3 puta više? U mene, u Tešnju. Znači, bila je jedna firma koja je bila najveći uvoznik voća i povrća u Bosni i Hercegovini. Ovo vam pričam zbog ibreta. Recesija 2009. sve, nula, nula, nula. Multimilioni. Za noć čovjek propu. I zamislite vi sad, mislim, to ljudi, šokovi su tu. Stotine radnika. Došao čovjek meni i kaže, slušaj, Hafize, ja nisam znao šta je život do sad. I priča mi, Allah mi, malo putovanja sa ženom Tajland. Na Tajlandu čizme i cipele od aligatorove kože. Allah mi, jednom i obuku, nikad više u životu, samo ženu složi tamo. Kaže, kad je došla ova kriza, kad sam poravnio sa zemljom, kaže, kad sam otvorio svoj ormar, pao sam i počeo plakat. Iz ormara je stotine cipela navalilo. Ja se pitam, Allahov robek, šta će tebi ovu voliku? Jesi li ti ikad imao potrebu za ovo? Tek čovjek vidi tad svoj asiluk. Vidi zašto ga je Allah upomenuo. I zato, braću moja draga, ko ima neke probleme u životu, odavde se crpi ona vjernička snaga. Čudan je hal vjernika. Njemu je uvijek dobro. Kaže, kako vjer to su? Vjernici su nake budale. A nisu budale, nego mi vjerujemo u Allaha i njegovu kader balamba. Kaže, kad ga zadesi dobro, on se zahvali, šućura i opet bude dobro. Kad ga zadesi kakav musibet belaj, upravo zbog ovoga, vjernik zna da će iz toga doći dobro. U najmanju ruku, draga sestro, kad te Allah kažnjava ili iskušava, briši ti grijehe. Eto, šta ćeš da bolje? Dođeš na sudnji dan, Allah ti oprostio grijehe. Ti ništa, ti vidiš tamo, nisam ni klanjao, nisam ništa. Ali Allah te iskušao s nečim teškim, pa si se osaburo, pa si se strpio. I vidiš da ti Allah zbog tog sabura povećavao i na kraju završiš u džennetu. I vjerniku je uvijek dobro, nikad nije loše. Kad ti otvori vrata svatanja, uskraćivanja, to uskraćivanje će postati darivanje. Kad shvatiš ove stvari, onda to što misliš da je uskraćivanje, zapravo zaključiš da je to davanje. Kaže, uskraćivanje te boli samo što Allaha ne razumiješ u tome. Ne shvataš Allaha. Kad ti Allah nešto uskrati, nisi ga shvatio i zato kukaš na Allaha. Kad je možda ti Allah otvorio vrata pokornosti, ali ti nije otvorio vrata primanja, subhanallah. Koliko ima ljudi koji ibadete, ali mu Allah ne prima. To su najveći bankroti, da nas Allah sačuva toga. Braćo, da nas Allah sačuva, i sestri. Da čovjek ibadeti, čini ibadet, klanja, dođeš na sudnji dan, ništa nimaš. Allaham, jer bolji je onaj čovjek koji je živio na ovom svijetu, nako, jel? Može sve pod njegovu kapu stati. Bar se proveo. Ti dođeš vjernik, čuvao se, nadaš se džennetu, čekaš sad tamo uživancije, one sve džennetske, i na kraju vidiš džennet. A zašto? Zato što ti Allah nije primio. Nije ti primio, nisi očistio srce.
Kaže, jedna neposlušnost koja vodi te obi je bolja od jednog čina pokornosti koji će te umisliti zbog kojeg ćeš biti ohol. Čuvajte se ovoga, braći i sestre. Kad god činiš dobro djelo, ja rabi primi od mene. Ja rabi ne daj da se umislim. Ja rabi ne daj da u meni bude oholosti. Ja rabi ne daj da u meni bude oholosti. Jer kaže, bolje je jedan grijeh da uradiš. Bolje je jedan grijeh da uradiš. Ali da taj grijeh bude sebeb da se pokaješ. Da razmisliš. I koliko ljudi, subhanallah, ovo nije poziv da ljudi griješe. Ali koliko ima ljudi, napio se, skrhuo se s kolma i on sutra toba. Nema, u njega je samo vjerabao. A imaš ljudi koji, mašala, kad ga vidiš, to je sve. Ali on hoće za onaj svoj, za onaj zekijat, on hoće certifikat. On hoće nake priznance, on hoće da svijet zna, on hoće da svijet vidi, on hoće da svijet čuje, on hoće da to se priča o tome i tako dalje, i tako dalje. I evo na kraju, eto, ko što vidite, mi smo slabići, nama treba nade u Allaha, a treba nam i straha da nas nekad nešto prepadne. I kaže ovaj Ibn Ataullah el-Eskenderi, kaže, subhanallah, kada želiš da ti Allah otvori vrata nade, gledaj u ono što je od njega tebi. Pratite li ovo, braći i sestre? Završavamo predavanje. Kad želiš da ti Allah otvori vrata nade, da se ono nadaš, ma ja vjerujem, ja ću dženetba, kad to hoćeš, onda gledaj koliko ti Allah daje. Jer kad vidiš koliko ti Allah daje, stvarno nema sumnje, ja ću dženetba. Što, gdje ću drugu? Ja to ne zaslužujem. Kad vidiš koliko ti Allah daje, onda te to dadne ti nade. A kaže, kada hoćeš da ti Allah otvori vrata straha, onda gledaj šta ti daješ Allahu. Subhanallah. Kad hoćeš da se prepadneš Allaha, večeras dođi i kaže, ja rabi, šta sam ja tebi danas dao? I kad se to zapitaš, stvarno se prepadneš. Kuću ja pred Allaha, šta sam mu dao ja? Šta sam danas ja uradio za Allaha? E ovo su te, ovo je ta vaga. Uvijek da se balansiraš. I zato je naša vjera između straha i nade. I zato, draga moja braćo, kad imaš kakvu blagodat, ili kad imaš kakvo iskušenje, kad imaš bolest, kad imaš ovu, nisi položio ispit, nisi dobio posao, sjeti se tri stvari. Prva, zafali se Allahu na tome. Zafali se, kako god zafali, samo više šućuraj. Samo šućuraj. Drugo, pokušaj shvatiti mudrost toga, ovo što smo sad pričali. I treće, budi oprezan zbog iskušenja na tome. Koliko je ljudi koji budu ministri, a Boga mi im je možda to džahennem. Allah ne bude znao. Koliko je ljudi koji imaju, ne znaju kuće s parama, ali im pare nisu bile put do dženeta, nego put do džehennema. Misli su da je to dobro koje im Allah daje, ali ne, nisu shvatili. A koliko je ljudi koji vide svu patnju ovog svijeta, ali to je zapravo njihov put do dženeta. Pa molim Allah dželešanuhu da nas uputi, da nas učvrsti na pravom putu, nas i našu djecu, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Da vas Allah nagradi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.